Prego, buongiorno a tutti. Unije, zaista nam je najvažnija zadaća stabilizacija gospodarskih odnosa i očuvanje svih onih vrijednosti koje možda gospodarska kriza, duboka gospodarska kriza i siromaštvo mogu ugroziti. Demokracija, ljudska prava, tolerancija, međusobno razumijevanje, to su one evropske vrijednosti bez kojih Evropa ne postoji. Hrvatska i Italija su zaista važni partneri, dvije zemlje koje izrazito dobro surađuju i posebno mi je drago evo da smo i mi na prijašnjim susretima dali poticaj takvim odnosima. Naše vlade imaju vrlo svestranu i razvijenu suradnju od one gospodarske pa sve do zaštite prava manjina. Il riarrangiamento dell'immigrazione. Opereremo anche nel senso di dare nelle politiche europee lo spazio che meritano i problemi dello sviluppo dell'area del sud Europa e con questa espressione noi abbracciamo i rapporti in modo particolare importanti per l'Italia con i Balcani, ma anche più in generale i rapporti tra l'Europa e tutta l'area del Mediterraneo. Arrivederci.